Ovako izgleda Niš iz vazduha. Kako sada stvari stoje, oni koji bi da putuju avionom iz Niša ovu sliku neće skoro videti. Zainteresovanih ima, kažu u turističkoj agenciji koja se bavi prodajom aviokarata. Uglavnom stranke kada dođu i smatraju da je agencija iz Niša prodaje aviokarte, oni se uvek nadaju da su to letovi iz Niša. Obzirom da do prošle godine su bili letovi iz Niša preko Montenegro Airlines kompanije. Prvi čovek aerodroma, Dragan Bugarinović, kaže da aerodrom kao gradsko javno preduzeće koje se finansira iz sopstvenih prihoda bez pomoći ne može da opstane. Cilj je da mora da postoji podrška, ali ne samo grada, nego i države, da bi se aerodrom kroz linije koje u početku nisu isplative doveo do toga da ima linije koje održavaju same sebe i da aerodrom od toga može da živi. U studiji o održivosti među glavnim prednostima Niškog aerodroma navedeni su meteo uslovi, kargo poslovi, ali i slabosti, nedostatak opreme i blizina 4 aerodroma. Studija je ponudila određene modele održivosti vazdušnog saobraćaja, ali i nadležni u gradu smatraju da bez ozbiljne podrške države Niški aerodrom ne može da se razvija. Svakako da smo mi od osnivanja kompanije Air Srbija i neki period pre toga sa JAT-om, dakle imali razgovore i sa predstavnicima Ministarstva saobraćaja i gradonačelnik sa čelnim ljudima u vladi Republike Srbije i da postoje obećanja da će se u narednom periodu uspostaviti redovan saobraćaj. Uz pomoć države davne 1989. godine, recimo samo do Zagreba sa Niškog aerodroma poletelo je 166 aviona, ali je najviše putnika, skromnih 35.000, zabeleženo tek 2006.